Alpino Stone, firma sa dugom tradicijom za proizvodnju dekorativnog kamena. U ponudi je 8 modela u 3 osnovne boje sa jednim novim modelom. Modeli za spoljnu i unutrašnju upotrebu i lepkovi za dekorativni kamen i sve to sa akcijskim cenama i popustom od 10 do 15%. Proizvodnja štampanih zidova u 5 modela u bojama po vašoj želji i sa našom fleksimasom. Dodatne informacije možete videti na našem sajtu www.alpinostone.rs ili u prodajno-izložbenom salonu u Padini, Vuka Karadžića 22. Naš kontakt telefon je 063 7099 852.